uz moju bih, dalje je bliže. Nova godina u istočnom Novom Sarajevu sa sigurnosnog aspekta počela je veoma loše. 29-godišnji Miloš Ostojić, sin vlasnika pekara Zlatno zrno, jednog od najuspješnijih biznismena na ovom području, ubijen je sinoć u Sačekuši. Nakon ubistva kod američke ambasade u Sarajevu privedene su dvije osobe, muškarac i žena, koji su bili u automobilu Renault Clio nikšićkih registarskih oznaka. U toku je provjera njihovog identiteta i nije poznato jesu li osumnjičeni ili svjedoci, odnosno očevici ubistva. Na licu mjesta bilo je čak 7 policijskih vozila MUP-a kantona Sarajevo i jedno vozilo Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Policija Republike Srpske još traga za Ostojićevim egzekutorima ili više njih. Do sada je na području ovog BH entiteta privedeno nekoliko osoba koje se mogu dovesti u vezu sa ubistvom. Nad njima se vrši kriminalistička obrada. U Karađorđevoj ulici u istočnom Novom Sarajevu, sinoć oko 11 sati, Milošu Ostojiću, upotrebom vatrenog oružja nanesene su teške tjelesne povrede. Nedugo zatim preminuo je u bolnici u istočnom Sarajevu. Ono što mogu reći jeste da je prilikom prijema konstatovano da je pacijent bez pulsa, pritiska, odnosno nije davao znakove života. Na osnovu pregleda rana vidjelo se da se radi o 3 prostrelne rane u predjelu karlice, predjelu prepona. Ostojić je ubijen ispred lokala Sparta u takozvanoj Sačekuši. Navodno je ubica čekao da Ostojić stigne ispred lokala, a kada je izašao iz vozila pucano je na njega. Policijski službenici Uprave za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske u saradnji s Policijskom upravom Istočno Sarajevo pod nadzorom tužioca Republičkog javnog tužilaštva preduzimaju operativne istražne mjere i radnje na rasvjetljavanju svih okolnosti i utvrđivanju identiteta lica koje je sinoć u Istočnom Sarajevu izvršilo ovo krivično djelo, teško ubistvo. Automatska puška iz koje je pucano na Ostojića pronađena je zajedno sa zapaljenim automobilom u mjestu Ivanici u istoj općini. Načelnik općine apelovao je na nadležne institucije da što prije otkriju ubicu, te da se maksimalno posvete ovom slučaju da bi ubistvo mladića bilo riješeno. Nikada nisam sumnjao u aktivnosti MUP-a, ali se jednostavno radi o tački prijeloma koja treba biti riješena. Ovdje nema alternative i nema mjesta na gađanjima. Ostojić je sin jednog od najuspješnijih biznismena sa prostora istočnog Sarajeva koji je mnogo pomagao lokalnoj zajednici. Porodica Ostojić je vlasnik nekoliko firmi, među kojima je i poznata pekara Zlatno zrno. Ovo je već drugo ubistvo iz Sačekuše u istočnom Sarajevu u proteklih 6 mjeseci. 1. juna prošle godine ubijen je Siniša Miličević, zvani Tigar. Ni ovo, kao i mnoga druga ubistva širom Republike Srpske, do danas nisu rasvjetljena. Miličević je ubijen ispred zgrade u kojoj je živio, što je, kako pišu mediji, vidjelo nekoliko građana, a sve snimljeno i nadzornim kamerama.